Fudbaler Ebana za vikend očekuje derbi meč u okviru četvrtog kola Šumadijsko-Raške zone. Račani će ugostiti Novajliju u ligi, ekipu Napredak iz Gračca. Biće ovo duel dva tima iz vrha tabela, a gosti u Rašku dolaze sa epitetom najprijatnijeg iznenađenja. Obe ekipe posle tri kola nemaju poraz, s tim što Napredak ima pobedu više. Naš tim je trenutno peti sa 5 bodova, dok tim iz Gračca ima 2 više. Utakmica će biti odigrana u nedelju na gradskom stadionu, a početak je u 16 časova. Posle pobede u prethodnom kolu na gostovanju, fudbaleri Rudara biće u prilici da ostvare prvi trijumf i na domaćem terenu. U susretu trećeg kola Lige Raškog okruga Zeleno-Crni će dočekati ekipu Miločajac. U prethodnih 180 minuta ekipe su ostvarile identičan skor po pobedu i poraz i na svom kontu imaju po 3 boda. Sudeći po rezultatima sa početka nove sezone, očekuje nas neizvestan susret koji će biti odigran u Baljevcu u subotu od 16:30. Drugo kolo gradske lige grupa Ibar donosi nam za vikend prvi opštinski derbi. Fudbaleri Biljanovca će ugostiti Granit iz Jošaničke Banje. Kada su ovakve utakmice u pitanju, teško je davati neke prognoze, ali ono što statistika kaže, odnosno učinak u prvom kolu, bliži pobedi su Biljanovčani, ali samo na papiru. Na otvaranju nove sezone domaćin je slavio na gostovanju, dok je tim iz Jošaničke Banje poražen na svom terenu. Meč Biljanovac-Granit biće odigran u nedelju u Baljevcu, početak je u 11 časova.